Pirotske privrednike, predstavnici Regionalne razvojne agencije Jug upoznali su sa finansijskim programima podrške preduzetništvu u ovoj godini. Zainteresovanim privrednicima u 2020. dostupni su program za početnike Fonda za razvoj Ministarstva privrede, program fonda namenjen privrednicima koji imaju sopstveni posao minimum 2 godine i program nabavke opreme. Istakla bih program likvidnosti, takozvani COVID-19 program, koji je najaktuelniji, da kažem, i najtraženiji, ako mogu tako reći, program, zato što se odnosi upravo na pomoć preduzetnicima svim formama preduzetničkim, odnosi se na pomoć u smislu da mogu da lakše izmire sve svoje tekuće i redovne obaveze prema svojim poslovnim partnerima, prema državi, prema zaposlenima i tako dalje. Da ostanu, da kažem, stabilni i vitalni. Ono što je poruka jeste da u ovoj 2020. godini zaista ostanu negde živi, da prežive njihovi biznisi i da kada naravno sve ovo prođe, pošto je još uvek sve vrlo neizvesno, da mogu da nastave da bez problema rastu u svom poslovanju. Regionalna razvojna agencija Jug neguje dobru saradnju sa gradskom upravom, privrednicima koje okuplja ugovorna okružna privredna komora Pirot. Što se tiče lokalne samouprave, svedoci smo da smo zadnjih godina zaista dosta puno radili na unapređenju poslovne klime u gradu, pre svega kroz podršku privrednog razvoja, kroz mere i programe koje su pre svega u nadležnosti lokalne samouprave. Tu pre svega mislim na aktivne mere zapošljavanja, saradnju sa nevladinim sektorom kao što je organizacija HELP i nabavku opreme za potrebe preduzetnika, zatim donošenje nekih akata koji su u mnogome doprineli olakšavanju poslovanja investitora na teritoriji grada Pirota i mnoge druge mere. Predstavnici gradske uprave Pirot ističu da je neophodna uzajamna saradnja i povezivanje. Nama je saradnja sa lokalnom samoupravom Pirot, odnosno sa gradom Pirotom, veoma važna, zato što region koji pokriva agencija ima nekoliko razvijenih tačaka, jedna od tih je i Pirot koji se nalazi u drugoj grupi razvijenosti. Svakako ovde imamo velike investitore i preduzetnički duh je na veoma visokom nivou. Takođe tu je jako dobra saradnja i sa komorom, ugovornom komorom, sa kojom bukvalno sarađujemo od samog njihovog osnivanja. Mi jesmo spona između Republike i lokala, odnosno između fondova nacionalnih i između samih privrednika. Do sada je u grad Pirot kao i Pirotski okrug došlo više desetina miliona bespovratnih sredstava kroz različite programe podrške Republike Srbije. Misija Regionalne razvojne agencije Jug je unapređivanje standarda i kvaliteta života svih građana Nišavskog, Pirotskog i Topličkog okruga kroz stimulisanje zdravog poslovnog okruženja i stvaranje novih radnih mesta.